أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Danas ćemo također govoriti o Allahu ajal šanuhu tri lijepa imena. Iz istog su korijena i otprilike istog značenja. Imamo Allahu ajal šanuhu ime Gafir, koji pokriva, koji prašta. Imamo Gafur, dodatno isticanje te osobine, dodatno isticanje praštanja. I imamo Gafar, krajnje isticanje, ili hajde kažemo superlativ, kao što je u našem jeziku dobar, bolji, najbolji, tako i ovdje možemo kazati onaj koji pokriva više i koji najviše pokriva. Ne može dalje od te granice, apsolutno pokrivanje. Pa imamo Gafiru zemb, vakabilu tev, šeridu ekab, vittav. Jednom se spominje u Kur'anu, Gafir, i spominje se u smislu poređenja kad Musa alejhiselatu vesselam traži Allahu dželešanuhu praštanje za sebe i za svoj narod, pa kaže hajrul gafirin, ti si najbolji praštač, najbolje pokrivaš, najbolje opraštaš, najbolje zanemaruješ i tako dalje. Jer mu je trebalo oprosta za njega i za njegov narod koji je zgriješio po pitanju Turi Sinaja, ali helem, o tome će nekad se drugom prilikom pričati. Gafur, kaže Allahovo dželešanuhu ime koje se spominje 91 puta u Kur'anu, uz druga Allahova dželešanuhu imena. Najčešće uz ime Rahim, milostivni, a nekad je i uz ime Aziz, nekad Afu i tako dalje. I imamo Gafar koje se spominje 5 puta. Ali krenimo, hajde, jedno po jedno. Pogledajmo u suri Mumin kako nam Allah dželešanuhu, i ono što je zanimljivo za nas, jeste da pored toliko Allahove dželešanuhu milosti prema njegovim robovima, pored toliko ljubavi, pored tolikog praštanja, plemenitosti, blagorodnosti, samilosti i drugi lijepi Allahovi dželešanuhu svojstava, mi se kačamo za ona koja Allah dželešanuhu navodi spram svojih robova, nevjernika ili onih koji su zalutali ili munafika. I pogledajte u suri Mumin. Allah dželešanuhu kaže Gafiru zem, onaj koji prašta grijehe, pokriva grijehe. Vakabilu teub, koji prima teubu. Ha? Dva svojstva koja nas potiču da se popravimo. Da se nadamo Allahu i dželešanu u milosti. I onda šedidul ekab, žestoko kažnjava. I mi se ufatimo za ovo. Allah dželešanu žestoko kažnjava. I onda posle toga Allah dželešanuhu opet nam kaže zittaur, neizmjerno blag. I ova tri svojstva opkoljavaju jedno. Jedno se stavlja u sredinu, a dva s jedne strane, jedno s druge strane, koja kazuju o Allahu i dželešanuhu beskrajnoj milosti. I mi se hvatamo za ovo, on žestoko kažnjava. Ja žestoko kažnjava ako smo prešli svaku granicu i ako smo zanijekali njega kao jedinog Boga, ako smo mu pridružili još nekakva božanstva, ako. Kaže u suri Hidr, nebi ibadi, nebe u arapskom jeziku znači značajnu vijest. Nešto što je jako bitno. Nije usputna vijest, nije usputno obavještenje. Nešto što je stvarno važno. Kad kaže Allah dželešanu, ame te sa elun, ani nebe il azim.
oko čega se oni ispituju međusobno, ani nebe il azim, o veličanstvenoj vijesti, biva o smaku svijeta, o kijametskom danu, to je veličanstvena vijest, jako bitna. Nebje, kaži, istakni kao jako bitnu stvar. Istakni. Allah Dželešanu obraća se poslaniku, ali i salatu wasalam, i svima onima koji uče Kur'an i koji su dostojni da to mogu iznijeti na takav način. Ukaži na važnost mojim robovima to ne bi ibadi eni, da sam ja zaista Gafurur Rahim, onaj koji puno prašta i koji je milostivan. Wa anna azabi huwa al-azabul alim, i da je moja kazna, moje sredstvo, nisam to ja. Ja sam kaznu svoju odredio da bude bolna. I ona je popratna vašim nedjelima, vašim grijesima. Ja nisam taka. Ja volim da opraštam. A moja kazna je sredstvo samo koje vi sami sebi navlačite svojom neposlušnošću i svojim nevraćanjem meni. Kaže, tri su kategorije Allahovi i Dželešanu robova. Robova vjernika. Ne govorimo o nevjernicima, ne govorimo o zulumčarima, ne govorimo o munaficima, o onima koji ne žele da se pokaju. Nego robova vjernika. Tri kategorije. فَمِنْهُمْ ظَالِمْ لِنَفْسِهِ وَمِنْهُمْ مُقْتَسِدْ وَمِنْهُمْ سَابِكُمْ بِالْخَيْرَاتِ Kako Allah Đelešanu govori u suri Fatir. Dao sam knjigu onim robovima koje sam probru. I vjernici su probrani Allahovi Đelešanu robovi. Međutim, među njima ima onih koji prednjači u činjenju dobra. Jako je malo grijeha kod njih. Njima je Allah Đelešanu gafir. Koji prašta. Jer malo je toga što im se treba oprostiti. I Allah Dželešanu je prema njima gafir. Ima umjereni koji imaju jednako i grijeha i dobrih dijela. I njima je Allah Dželešanu gafur. Njima je dodatno isticanje oprosta. Jer imaju više grijeha, imaju više pogrešaka, imaju više propusta. I njima je Allah Dželešanu gafur. I imaju zalimni nefsi i oni koji su prema sebi se posve ogriješili. Kako Allah Dželešanu u suri Zumer kaže, kul ja ibadi alladine esrefu ala enfusihim, la taknetu mir rahmetillah, inna Allaha jagfiru zunuga džemija, innehu huval gafuru rahim. Reci, robovi moji koji ste pretjerali u griješenju prema sebi, ne gubte nadu Allahu Dželešanu u milost, zaista Allah prašta sve grijehe. Zaista je Allah onaj koji prašta i koji je milostivan. U suri Taha Allah Dželešanu kaže: "O inni la gafarun limen taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada." Zaista ja beskrajno praštam onom ko povjeruje, ko je povjerovao, izgovorio šehadet, priznao Allaha Dželešanu kao jedinog gospodara. Griješi mu, pazite ovu, griješi Allahu Dželešanu, svjesno, nesvjesno, namjerno, nenamjerno, pod utjecajem sredine, društva, okoline, iz različitih razloga, ljenosti, neznanja, griješi Allahu Dželešanu i puno griješi. Allah Dželešanu takvom neizmjerno puno prašta. Prašta mu njegovo neznanje. Samo ako se pokaje. Ha. Povjerovao si, znaš da sam ja Allah, znaš i tvrdiš da postoji onaj svijet i da ćeš doći pred mene i da ćeš polagati račun za svoje grijehe, da ću te ja dočekati sa svojim oprostom, svega si toga svjestan, ali i dalje griješiš. I onda Allah Dželešanu kaže drugi uvjet. Znači, pored toga što si povjerovao,
treba da se pokaješ. Drugi uvjet, pokajanje. Kaješ, žao ti. Ne znam šta mi bi, koja je mene budalaština strefila, pa sam ja zgriješio, pa šta mi je trebalo da odem sa njim tu i tu, a znam da ide na nemjesto. Ne znam, što sam morao uraditi ovo, što sam uradio ono, kaje se čovjek. Wa amila salih. Treći uvjet je da uradi dobro djelo. Dobro djelo, nažalost, mi mnogi ograničavamo samo na namaz, post, sadaku. I to je za nas dobro djelo. Ne postoji nešta još. Golemo je polje dobrih dijela. Golemo polje dobrih dijela. Nasmijat se bratu muslimanu u lici. Bit vedra čela hodat po dunjaluku. Uklonit nešta što smeta s puta. Prvi nazvat selam kad vidiš brata muslimana. Provodit vrijeme sa svojom djecom. Sa svojom čeljadi. Odobrovoljit babu ili mamu. Posalamit brata muslimana. Na izgled sitne stvari. Ali su to dobra djela. Da ne govorimo o učenju Kur'ana, da ne govorimo o donošenju salavata, da ne govorimo o nekim drugim, hajde kažem, krupnijim stvarima. Da ne govorimo o namazu. Po, namaz je najdeblje dobro djelo. Ja. Najbolje je la ilaha illallah Muhammed Resulullah. To je vrh. I imamo toliko dobrih djela koja možemo učiniti. Usputile. Pokrit sramotu brata muslimana. Dobro djelo. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam: "Omen setere muslimen, seterehu Allahu fi dunya wal ahire." Ko pokrije muslimana, Allah će ga pokriti i na dunjaluku i na ahiretu. Naprotiv, mi radimo drugačije. Mi otkrivamo i najmanje sramote brata muslimana. Kad pričaju o bratu muslimanu ružno u našem društvu, mi nećemo da kažemo, ne znam ja da je on takav. Nego, ja, jest, o, čuj, vidi, stvarno, sram ga isti bilo, o, i tako dalje. Ne želimo da zaštitimo brata muslimana, nego hoćemo što više da ga ogolimo. I onda imamo sramote. I imamo da se o nama ružno priča. O nama muslimanima, općenito. A pogotovo o nekim kategorijama muslimana, među kojima je kategorija hođa. Hođe su na jezicima jako velikog procenta naših muslimana. Ima li u tome istine? Ima. Ima. Ne možemo kazati da su sve hođe amani Arabi. Dobro. Ne rade svoj posao. Ne rade ono. Ne možemo mi kazati hođa ima određeni posao. Ne. Hođa bi trebao da bude pozivač Allahu Dželešanu. Prvenstveno. Vrijednostima koje će ga dovesti, koje će insana dovesti Allahu Dželešanu. Govoriti o onom što približava Allahu Dželešanu. I nema on određenog radnog vremena. Ne može se kazati hođinsko radno vrijeme od tad do tad. Nije. Hođinsko radno vrijeme bi trebalo da bude od 0 do 24. Da bude na raspolaganju svima onima koji bi htjeli da nauče nešto što će ih primaknuti Allahu Dželešanu i njegovoj milosti. Pa ne znam. Imam ovaj problem, efendija, kako bi ja trebao postupiti? Šta Allah Dželešanu voli da ja uradim u ovakvoj situaciji? Pa mu odgovoriti na to pitanje.
Jako često se svađam. I mnoge druge mahane imamo koje otkrivamo, a ne želimo da ih pokrijemo. I primijetili ste u zadnje vrijeme ova dešavanja koja među nama, bošnjacima, muslimanima pogotovo, bilo na političkom, bilo na vjerskom nivou. Čim se pojavi neka persona koja bi svojim pridržavanjem vjere mogla da utiče na više insana, na njega se digne kuka i motika i onda se gleda njegov i najmanji promašaj i onda se toliko to napuše da se okrenu od tog čovjeka. Prigovara mu se šta god da uradi, prigovara mu se. Ne želimo da imamo autoritet. Mi ne želimo da imamo autoritet. Ne želimo da imamo voću, nego nastojimo da ga ocrnimo pod svaku cijenu. Naravno, rade tu i neke treće strane koje imaju medije u svojim rukama i onda mi se povedemo za njima, ne želimo da im uzvratimo i da kažemo ne, taj čovjek je čestit bez obzira šta vi pisali o njemu, vi lažete, vi ne znate kakav je on. Ne, mi samo govorimo, ja jesi vidio, pisale te novine, govorila ta televizija, rekao taj i taj za njega da on ne valja. I onda mi počnemo onaj ružno govoriti o svojoj vlasti i toj braći. Kaže šeitan, rekao Allahu Đelešanu, wa izzetike ja rab, tako mi tvoje veličanstvenosti, gospodar, neću prestat zavoditi tvoje robove, skretati sa tvoga pravog puta, sve dokle god bude duša u njihovim tijelima. I onda mu Allah Đelešanu odgovara, tako mi moje veličanstvenosti i uzvišenosti, ja ću neprestano im praštat sve dokle god oni išću od mene oprosta. Uzvišen je Allah Đelešanu u suri Enfal, kaže: "Vama kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim, vama kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun." Allah ih nije kaznio zato što si ti u njima. Oni su držali poslanika alejhi salatu vesselam u svojim srcima. I mušrici i kasnije vjernici. I Allah Đelešanu nije kaznio Mekelije otvorenom kaznom zato što su volili poslanika alejhi salatu vesselam. Ne, pardon. Volili su Muhammeda sina Abdullahovog, ali nisu volili Muhammeda Allahova poslanika alejhi salatu vesselam. Njima je bilo krivo što je on poslanik, ali im je bio drag kao sin Abdullahov, a unuk Abdul Muttalivu. I dali su mu nadimak El Emin, krajnje povjerljivi. Imali su povjerenje. I pazite situaciji. I nakon što je poslanik alejhi salatu vesselam obznanio svoju poslanicu. I zna se, on govori, ja sam Allahov poslanik, poslan da vas opomenem i da vam donesem radosne vijesti. I oni kažu, ne, ti si neprijatelj naših božanstava. Mi smo tvoji neprijatelji i tako dalje. I dalje mu dolaze i donose stvari na čuvanje, na emanet, svoje dragocjenosti, zlato, dragulje ili ne znam ja, nekakve oporuke i ovo i ono, i ostavljaju kod njega. I poslanik alejhi salatu vesselam, kad je htio da učini hidžru sa Hazreti Ebu Bekrom u Medinu, kaže Hazreti Ali, ovo su emaneti Mekelija, pa vrati ovo, ovom, ovo, ovom, ovo, ono. Ali selam je imao na čuvanju njihove vrijednosti, njihove dragocjenosti. Što samo kazuje da su ga volili. Ebu Leheb,
kaže, svakog ponedjeljka mu se umanjuje kazna u džehennem. Ublažava mu se kazna u džehennem. Svakog ponedjeljka. Što? Jer kad mu je došla njegova robinja i kazala muštuluk, Amina je rodila sina, on joj je rekao, kaj tvoj muštuluk je sloboda. Oslobodio je. Bilo mu drago. Samo zbog toga što se toliko obradovao rođenju poslanika, sallallahu alihi wasallam. Allah dželešanuhu mu onaj umanjuje kaznu svakog ponedjeljka. Šta mislite? Šta je sa nama vjernicima? Koji vjerujemo u poslanika alejhi salatu vesselam od svoga rođenja, od kako smo postali, od kako smo čuli za njega. Izgovaramo salavat svako malo na njega. O njemu lijepo pričamo, alejhi salatu vesselam. Drugim ljudima govorimo lijepo o poslaniku, sallallahu alaihi wasallam. Potičemo ljude da izgovaraju salavat. Šta mislite, koja će čast takvim insanima biti ukazana zbog svoje ljubavi prema poslaniku, alaihi salatu wasallam? A nisu ga vidjeli. I alaihi salam govori za te ljude. Jedva čekam da se sretnim sa svojom braćom. Pa su ashabi pitali, ja Resulallah, zar nismo mi tvoja braća? Ne, vi ste moji ashabi. A braća su oni koji će doći poslije vas. Nisu me vidjeli, a vjeruju, slijede i voli. Volit poslanika, alejhi salatu vesselam, je golemo kod Allaha dželešanu. Golemo je to kod Allaha dželešanu. I druga stvar, kada Allaha dželešanu, وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. I Allah ih nije kaznio zato što su tražili oprosta. Kad god zgriješi, he, ja rabi, deo prosti. Ja rabi, ja sam zglajzu. Ja rabi, ne znam šta mi je bilo. Neću više, ja rabi. Ako opet griješ, ja rabi, ja opet ću te moliti da mi oprostiš. Tebi neće dosad dok meni ne dosadi. Ja rabi, ja ne znam, ja sam slab insan. Ako mi ti ne oprostiš, ja nemam kome se drugom nadati. Nemam od koga drugog očekivati. Mojih grijeha je mnogo više nego mojih dobrih dijela. Ali ja rabi, ti si gafar. I tvoj oprost je preteku tvoju srđbu. Tvoja milost je ispred tvoje srđbe. Ti voliš da opraštaš. Ti si sebe opisao svime onim što podrazumijeva oprost. Ti si i gafir koji pokriva, i gafur koji mnogo, i gafar koji beskrajno mnogo. Ja rabi, ja ne mogu zgriješiti koliko ti moreš oprostiti. Ja se tebi vraćam, ja rabi. Šetan me privari, privari me moj nefs, privari me moja čelja, privari me moj posao, moja karijera. Privari me kad imam nekoliko para u džepu pa pomislim da ću ja živjeti još. Ja rabi, privari me kad uzmem pozajmicu pa reknem vraću za godinu dana. Ja rabi, to me je privarilo. De mi, ja rabi, oprosti. Ja ne znam kad si ti meni odredio smrtni čas, ali evo, ja rabi, ja se tebi stalno kajim. Ti voliš, ti si rekao da voliš one koji se puno kaju. Ja rabi, ja se tebi kajim. Ja se tebi stalno vraćam od svojih propusta. Kažu, ko rekne dnevno 100 puta Allahumma gufirli ja gafar. Allahu moj, oprosti mi, ti koji najviše praštaš. Ili, ja gafaru gufirli zunubi. Ja gafar igfirli zunubi. Ti koji neizmjerno puno praštaš, oprosti mi moje grijehote. 100 puta dnevno. Kao je Allah dželešanuhu ćemo oprostiti. Ali vidite jedne situacije. Mi često uzimamo stvari olako. Aj, daj, šta je to? To more svako kazati. Nemeren. To će izgovoriti onaj koji stvarno osjeti potrebu da mu Allah dželešanuhu oprosti. I onaj ko vjeruje u Allah dželešanuhu. I kome je zaista žao što je zgriješio.
Onaj ko Allah Đelešanu je učinio daleko i kome je svejedno hoće li mu Allah oprostiti ili mu neće oprostiti, on ovo neće ni izgovarati. Njemu je svejedno hoće li mu Allah oprostiti. Jer on ne vjeruje u onaj svijet. On ne vjeruje u polaganje računa. On ne vjeruje. I šta će se s njega desiti na onom svijetu, ja ne znam. Ali onaj čovjek koji u sebi ima imalo vjerovanja u Allaha Đelešanu i u to da će morati stati i polagati račune za sve što je učinio i ružno i dobro, da će mu biti otvoreno i da će se čitati. On će tražiti da mu Allah Đelešanu oprosti. Ja rabi nemojme osramoti na onom svijetu. Ja ne znam kako ću doći predate. Ja rabi, ja sam izgubljen slučaj. I upućujemo Allahom Đelešanu u tom. Gospodar, ja gafar, ja gafiru zem, gafire zem, ja gafuru, ja gafar. Oprosti nam naše grehote, javne i tajne, mali i veliki, oni koji su samo tebi znanje. Gospodar, oprosti nam i one grehote i pokri nam i one sramote koje smo mi i zaboravili da imamo. Gospodar, učini da ovaj melek koji zapisuje naše grehote mora pobrisati ono ružno što smo uradili i gospodaru, ti učini da on zaboravi. Gospodaru, učini i naše ruke, i naše oči, i naše jezike, i naše noge, i našu kožu, da zaboravi one grijehe koje je počinila. Gospodaru, učini da iz zemlja, komad zemlje, mjesto na kojem smo zgriješili, gospodaru, učini da i ono zaboravi da smo pogriješili na njemu, pa da dođemo pred tebe čisti, i da naše grijehote ne može niko potvrditi osim tebe. Naši grijesi su poznati samo tebi, a ti si plemenit, ti si milostiv, ti si onaj koji voli oprostiti. Gospodaru, ti da praštaš, to je tvoja osobina. Gospodaru, mi da griješimo, to nam je urođeno. Ti voliš oni koji ti se kaju, jarabi, mi ti se kajemo. Voliš da opraštaš i gospodaru postupi onako kako je tvoja osobina, a ne onako kako smo mi zaslužili. Očisti nas i okupaj nas od naših grijehota. Gospodaru, učini nas od onih koji će požuriti da ti se pokaju nakon što zgriješe, a sačuvaj nas. Gospodaru, ti nas čuvaj od toga da učinimo bilo šta čime ti nisi zadovoljan. Neka je salavat i selam na tvojeg miljenika, posljednjeg poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.